Dnevni centar Udruženja djece i omladine sa poteškoćama u razvoju Vedar Osmijeh u Bileći već 7 godina jedino je mjesto za njihovo druženje. Zbog financijskih poteškoća prošle godine centru je prijetilo zatvaranje, a situacija je i sada neizvjesna, jer opština izdvaja sve manje novca za njegovo funkcionisanje. Izvršni direktor centra Milenko Bato Radmilović kaže da djeci boravak ovdje višestruko znači, posebno što nakon inkluzivnog školovanja teško nalaze posao, pa su ovdje na neki način zbrinuta. Mi smo se potrudili i nadam se djelimično uspjeli da napravimo to dnevno zbrinjavanje gdje bi ta djeca u budućnosti provodila neko svoje radno vrijeme, imali nekakvu radnu okupiranost, naravno vršili u međuvremenu istovremeno družili se, socijalizovali se i tako dalje. Ivana Jokanović dolazi u centar svakog radnog dana već 7 godina. Kaže da je njen dan ispunjeniji od kako je dnevni centar otvoren, jer da ne provodi vrijeme ovdje, bila bi na ulici. Mnogo znači što dolazimo, ovdje se družimo, igramo se, ne svađamo se, fino se gledamo. Druženje sa prijateljima u dnevnom centru od suštinske je važnosti i za Dragana Telebaka, još jednog od njegovih svakodnevnih korisnika. Od najboljih drugarica volim Ivan, od najboljeg druga Neša, a ponekad se mogu neka i sa Sjevtom slažem, zaista volim što imam fine drugare i volim da se družimo sa svim udruženjima Republike Srpske i volim da djeci posljednjim potrebama pomogne kome je potrebna pomoć. No značaj dnevnog centra ne prepoznaju jednako svi. Opština iz budžeta izdvaja sve manje novca za njegovo funkcionisanje, pa je u nacrtu za ovu godinu za centar predviđeno tek 20.000 maraka. Radmilović kaže da sa tim grantom centar može da stavi ključ u bravu, te podsjeća da je dnevno zbrinjavanje ove djece predviđeno zakonom i da su opštine u obavezi da ga barem djelimično organizuju. Kaže da prihvata da je kriza, ali da nije korektno da njen teret podnose samo jedni. Spreman sam da podnesemo maksimalna umanjenja budžetskih davanja, ali hajde da budemo ljudi pa da kažemo snosimo teret krize svi zajedno, a ne to da budu prvi oni socijalno ugroženi, invalidi i tako dalje. Pomoć ovoj djeci i njihovo uključivanje u društvo, ističe Radmilović, mora biti važnije od svega. Ako nećemo toj djeci pomoći, ako ćemo tu djecu zatvoriti u svoje kuće, ako ćemo napraviti tako da tu djecu zbrinjavamo u ustanove, onda mislim da je to čista diskriminacija dječjih prava koja se kosi sa svim konvencijama, međunarodnim konvencijama koje je Bosna i Hercegovina i Republika Srpska potpisali prema stranim i domaćim organizacijama. Radmilović ističe da su u dnevnom centru zaposlili 5 osoba sa invaliditetom, a za njegov opstanak je potrebno oko 36.000 maraka godišnje. Načelnik opštine Bileća Miljan Aleksić kaže da je izdvajanje iz budžeta bilo smanjeno svima, pa je tako moralo biti i centru, ali obećava da potrebna podrška u ovogodišnjem budžetu neće izostati. Budžet još nije usvojen, mi sigurno upuštati dnevni centar nećemo. Ako bude falilo novca u budžetu, ako bude manji grant, mi ćemo sigurno iz nekih drugih sredstava nadoknaditi ta sredstva da će centar sigurno raditi nesmetano kako što je radio i ovih godina. Dnevni centar Vedar Osmijeh nastao je uz pomoć CNF fondacije iz Holandije i opštine Bileća. Direktor Radmilović kaže da su njegova vrata otvorena svima, a koliko njegovo postojanje znači njegovim korisnicima, rekli su nam sami. Pogledaj u oči moje i u njima ljubav cveta, zaviri u dušu moju i odrasti do djeteta. Tad shvatit ćeš da su želje tvoje iste kao želje moje, da mi ljubav delimo i sa vama se veselimo. To vam Vedar Osmijeh znači, sa nama ste mnogo jači.